Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u informativnu emisiju Prijedor danas. Subota je 5. jun, a evo šta je obilježilo današnji dan. Povoljnija epidemiološka situacija i blaže mjere dobar znak i za fotografe, muzičare i vlasnike svadbenih salona. Bicikli pokorili Prijedor, održana 6. 16. majska biciklijada. Prijedor u ritmu Europe, pjesma i plesu u centru grada. Maturanti muzičke škole Savo Balaban koncertom zaključili školsku godinu. Vrijeme sutra promjenjivo. U pripremi su nove, blaže epidemiološke mjere kad su u pitanju svadbe, tako kaže Branislav Zeljković, direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Prema ovim mjerama koje su u pripremi, muzika uživo moći će se izvoditi i u zatvorenom i bit će precizirano ponašanje izvođača u objektu. Prema važećim mjerama, na privatnim okupljanjima dozvoljeno je do 70 osoba, ali bi, prema Zeljkovićevim riječima, svadbe bile tretirane kao izuzetak, te bi broj gosti u tom slučaju diktirala veličina salona. A povoljnija epidemiološka situacija i popuštanje mjera obradovali su vlasnike svadbenih salona, fotografe i muzičare. Nakon sušne 2020. godine, u ovoj se nadaju dobroj zaradi. Stupanje u brak ne podrazumijeva samo izrečeno da. Kruna svega je svadbeno veselje u prisustvu velikog broja rodbine i prijatelja. A što se ne zabilježi fotoobjektivom, kao da se nije ni dogodilo. Fotografi se nadaju da će popuštanje epidemioloških mjera od ponedjeljka dovesti do povratka na staro. Ja generalno i nisam neki veliki optimista, iako se sad nešto radi, ali u onom obimu u kom smo radili do prije februara prošle godine, mislim da nećemo sigurno naredne bar još 2 godine raditi. Kako se uklopiti u ove nove mjere koje, iako su fleksibilnije, opet ne dopuštaju onaj, kako ste i rekli, stari broj na feštama? Znate kako moramo. Evo, ja sam jučer radio feštu gdje je bilo 14 ljudi. Da nije kako jeste, bilo bi neki možda 100 do 150 ljudi. Ono, bitno nam je da radimo, da se krećemo, da smo među ljudima, jednostavno da ne sjedimo kući. Otvaranje svadbenih salona nakon gotovo godinu i po dana prisilne pauze izazvane pandemijom virusa korona obradovalo je ugostitelje. Svadbeni saloni su uglavnom prostrani s dobrom ventilacijom i uslovima za odgovarajuću distancu. Ove mjere su super, dobrodošle, međutim vrlo rado bismo željeli da to bude malo veći broj ljudi, jer mi mahom imamo velike kapacitete, do 400-500 ljudi, takve su svadbe i ljudi navikli da prave. Još uvijek je to nije dovoljno, ali nadamo se da će u ovoj sezoni da se i to odobri, da punim kapacitetom možemo da radimo. Podsjetimo, 21. maja dozvoljena je muzika uživo na otvorenom uz strogo propisana pravila. Muzičari se nadaju da će sa sezonom svadbi biti više posla. Naravno da nam jako dosta to znači, jer kao što i kažeš, nismo radili jako dug vremenski period. Dosta nas muzičara živi samo od toga i nadam se da će to uskoro sve da bude kao i što je bilo prije i da će ova sezona biti jako puno bolja nego što su bile ostale. U Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske potvrđeno je da će od ponedjeljka biti povećan dozvoljeni broj na javnim okupljanjima na maksimalno 120, a na privatnim 70 lica. Biće omogućena organizacija svadbenih veselja i veselja te vrste na način koji će biti propisan mjerama Instituta za javno zdravstvo, koji će se odnositi prije svega na poštovanje epidemioloških mjera, odnosno one epidemiološke mjere koje mogu omogućiti organizaciju takvih događaja na što sigurniji način. U institutu pripremaju nove mjere kojima bi bilo dozvoljeno preko 100 gostiju na svadbama. Svadbe bi trebalo da se definišu kao izuzetak, pa bi veličina objekta u buduće diktirala maksimalan broj osoba na slavlju. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod 29 lica, od testiranih 560 laboratorijskih uzoraka, a potvrđena su i 4 smrtna slučaja. Podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Prema mjestu prebivališta, 6 lica iz Mrkonjić grada, 5 iz Doboja, 4 iz Banja Luke, 3 iz Kotor Varoša, po 2 iz Kalinovika, Trebinje i Ugljevika, te po 1 iz istočnog Novog Sarajeva, Lopara, Ljubinja, Rudog i Šekovića. 6. po redu biciklijada koju organizuje biciklistički klub Kozara okupila je velik broj ljubitelja dvotočkaša svih uzrasta. Krstarenje ulicama Prijedora odlična je uvertira za sutrašnju međunarodnu MTB trku na Kozari.
Velik broj rekreativaca i profesionalaca danas je na biciklima prokrstarije ulicama Prijedora na 6. po redu u biciklijadi. Oni koji jednom učestvuju na ovoj manifestaciji rado joj se vraćaju. Ovo je super što svake godine održava i volim da vidimo koliko mladih, djece i ostalih starih. Mogli su se tu vidjeti i zanimljivi dvotočkaši poput tandem bicikala, onih sa nastrešnicama, prikolicama, ali i tricikli. Ovo je tricikl, juče smo ga dobili u servisu, gore u LD bajku. Zanimljivo je voziti i tako. Ima li razlike u odnosu na biciklu, šta je bolje? Pa bolje, leži se i vozi se, ne umara se. Dobrije, došao sam na biciklijadu, je li ti prvi? Nije, više puta sam bio. Uslovi za biciklijadu bili su idealni, posjećenost velika, a dodatno ju je uveličalo i prisustvo MTB i drumske reprezentacije BiH. Što se tiče profesionalaca, drago im je da su tu s njima neki od najboljih biciklista regiona. Sa nama su tu glavni vozači, da kažemo, iz naše reprezentacije, a i najbolji iz naše države. Tu je naš državni šampion Vedad Karić i u MTB-u i u drumu. Što se tiče seniora, tu su najbolji iz svih kategorija zapravo u tim drumskim reprezentacijama, odnosno drumskoj i brdskoj reprezentaciji. Tu su naši selektori, svi naši članovi kluba. Bilo je i vrijeme, pokušali smo prvi put organizovati biciklijadu, ona se kiša spriječila, ali sada nas ne može spriječiti ništa, sutra trka na Kozari i pozivamo vas da dođete svi. Iza cijele priče sa biciklijadom stoji biciklistički klub Kozara. Ovo što danas organizujemo je za ove mlade, znači želimo da pokažemo njima da u stvari biciklizam može da bude jedan vid zabave, hobija, zdravog života i na kraju krajeva želimo da ih malo obučimo kako da se ponašaju i saobraćaju. Za najmlađe je tu bio i poligon na kojem su mogli da nauče kako se bezbjedno ponašati u saobraćaju na dva točka. Iako to zakonom nije obavezno da trebaju da koriste sigurnosne kacige, da imaju osvjetljenje na biciklu prednje bijelo i zadnje crveno svjetlo, kao i kada upravljaju i učestvuju u saobraćaju biciklom, da moraju da koriste pokazivače smjera kada se kreću, znači, u lijevu ili desnu stranu. Učesnike je pozdravio i gradonačelnik Prijedora Dalibor Palović, koji je rekao da će grad nastaviti podržavati biciklizam. Grad će podržati na način koliko to bude mogao i danas, a evo i u budućnosti očekujemo da i ona trka Beograd-Banja Luka koja je bila ovdje početkom godine opet dođe sljedeće godine u naš grad, tako da je biciklizam ovdje i bit će podržan i nadamo se da će se razvijati zahvaljujući ljudima iz kluba Kozara. Iz biciklističkog kluba Kozara pozvali su sve ljubitelje sporta i prirode da im se sutra pridruže na Mrakovici, gdje će biti održan Kozara Grand Prix 2021 MTB trka iz kalendara Svjetske biciklističke unije. I Prijedorčani će imati predstavnike na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju Ritam Evrope, koje će biti održano u septembru u Loparama, prošlogodišnjem pobjedniku festivala. Prijedorski plesači i pjevači koji će nastupati na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju Ritam Evrope predstavili su se našim sugrađanima na više lokacija u centru grada. To je ujedno i dio priprema za takmičenje. Predstavnici našeg grada ne kriju zadovoljstvo što će nastupati na značajnom takmičenju. Predstavljamo naš grad i ujedno državu Dansku. Drago nam je što su danas organizovali ovo druženje ovdje i drago nam je što se možemo predstaviti u najboljem svjetlu. Tako da drago nam je što medije prate sve što mi radimo i nadamo se da ćemo opravdati obraz našeg grada. Grujičićeva se muzikom i pjevanjem bavi 10 godina, a čast da predstavljaju Prijedor na Ritmu Evrope imaju i plesačice plesnog studija Top Dance. Divan jedan povod da malo predstavimo grad, ono što mi inače radimo ovih 10 godina u Prijedoru. Trebali smo mi to i ranije malo, dakle, povodom Međunarodnog dana plesa 29. aprila, međutim vrijeme nas baš i nije poslužilo. Trenutno su probe u toku, dakle dolaze nam koreografi iz Beograda koji rade i sa pjevačima i plesačima, tako da onako baš jedna ozbiljna priča i veoma smo sreći što smo uopšte dio svega toga. Učesnike takmičenja podržao je i gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović. Želim u ime gradske uprave sve lično ime da im se zahvalim što učestvuju u ovom prestižnom takmičenju i želim da im poželim mnogo sreće i da rade ono što najbolje znaju, a to je da pjevaju, igraju i da na najbolji mogući način promovišu grad Prijedor i da i u ovom duhu i svjetlu postanemo poznati u ovom regionu. Takmičenje će biti održano u septembru, a domaćin je opština Lopare,
pobjednik prošlogodišnjeg festivala. Srednja muzička škola Savo Balabane rasadnik je muzičkih talenata. Još jedna generacija na odsjeku harmonike okončala je četvorogodišnje školovanje maturskim koncertom u galeriji Sreten Stojanović. Publici u galeriji Sreten Stojanović predstavili su se maturanti srednje muzičke škole Savo Balaban sa odsjeka harmonika. Oni su izveli melodije Baha, Skarlatija, Pribilova, Hacaturijana, Mejsila i Semjonova. Ovo je jedan važan događaj u našem životu. Završavamo srednju, obilježavamo je, tako reći, 4 godine rada. Bilo je lijepo raditi sa profesorima. Unazad možda godinu i pol, dvije, korona nas malo zezala, pa nije bilo i redove nastave, ali snalazili smo se. Maturski koncert je veliko iskustvo za nas, oba dvojica, pošto završavamo time, obilježavamo završetak naše srednje škole, iza toga stoji mnogo rada i truda i nadam se da će proteći sve kako treba. U srednjoj muzičkoj školi kažu da je u toku školovanja bilo uspona i padova, ali da su zadovoljni ovom generacijom maturanata i da su uvjereni da su ih pedagoškim radom izveli na pravi put. Ovo je, izvodimo jednu stvar, generaciju maturanata, učenika, konkretno predmet nastavni je harmonika. Učenici su Prilić Bojan i Mujkanović Jasmin. Predstavit će nam se sa programom koji će večeras publika imati priliku da čuje. Ujedno to je njima i taj godišnji, to je završni ispit, sa ovim ispitom okončavaju svoje školovanje u srednjoj muzičkoj školi. Prelić će školovanje nastaviti na Muzičkoj akademiji u Banja Luci, a Mujkanović na istoj akademiji u Istočnom Sarajevu. Sutra nas očekuje promjenjivo vrijeme, povremeno praćeno kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 17, a najviša dnevna uglavnom do 24 stepene Celzijuseva. Pred sam kraj emisije podsjećanje na važnije vijesti. Povoljnija epidemiološka situacija i blaže mjere dobar znak i za fotografe, muzičare i vlasnike svadbenih salona. Bicikli pokorili Prijedor, održana 6. 16. majska biciklijada. Prijedor u ritmu Europe, pjesma i plesu u centru grada. Maturanti muzičke škole Savo Balaban koncertom zaključili školsku godinu. Vrijeme sutra promjenjivo. Bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Prijedor danas. Prijatno i do gledanja.